Ova dva tima su postali heroji evropske, odnosno možemo reći slobodno svetske košarke. Dva tima koja će se sigurno jako dugo pamtiti. Kao, isto kao što se pamti tim Montepaschi Siena onda sa Heketom i onom ekipom. Kao što se pamti i ekipa Lokomotive Kuban. Kao što se pamte mnogi takvi timovi koji su došli niotkuda i napravili veliki rezultat. Isto tako će se pamtiti ove dve ekipe. Jedan Eurocup Bursaspor, drugi u Euroligi Bayern München sa Trinkjerijem na čelu. Osvoji svakog dana 2 puta 100.000 dinara za tiket sa najvećom kvotom uz jedan promašeni par. Ali to nije sve. Najsrećniji dobitnici imaće priliku da osvoje put na finale Lige šampiona i Lige Evrope. Okušaj svoju sreću. Zašto baš ove dve ekipe? Pre svega Bayern koji je ozbiljno namučio ekipu Barse, nije ih dobio na kraju, 3-2 je bilo, ali vrlo je bilo blizu i ozbiljno su ih namučili. Šarunas je izgubio sigurno par glasnih žica, ne znam, Trinkjeri je zaista pokazao da je jedan od najboljih trenera evropske košarke, po mom skromnom mišljenju, verovatno je najbolji trenutno. Šta je čovjek spreman da uradi sa ekipom koja je toliko ograničenog budžeta protiv ekipe koja ima najveći budžet i ubedljivo najbolji tim, najbolji roster, možda i u istoriji Evrolige. Kada kažem to, mislim po popunjenosti rostera, zaista atletski su neverovatno dominantni, imaju nekoliko igrača koji bi u NBA igrali na jednom zavidnom nivou i stvarno je ekipa Bayerna predstavljala jedno veliko iznenađenje da se Barsa može ovoliko namučiti, pogotovo kad u obzir uzmete to da u svih 5 utakmica Barsa nije lako dolazila do pobjede. Primjera radi, prvu utakmicu jesu dobili 10 razlike, međutim, zatim druga utakmica je bila za Bayern, 15 razlike je Bayern dobio drugu utakmicu. Treća utakmica za Barsu, 9 razlike, četvrta za Bayern, gdje je Barsa spuštena na 52 poena i onda posljednja utakmica 81-72. Mislim, zaista jedna odlična utakmica za gledanje. Međutim, eto, Bayern je pokazao još jednom taj neki svoj karakter, trener Trinkjeri je pokazao izuzetno znanje, izuzetnu spremnost da prilagodi ekipi trenutku i da ih pripremi za jednog ovako kvalitetnog protivnika, da sa ograničenim rosterom i povređenim igračima nije igrao Kori Vode, nije bilo tu još nekoliko igrača. Međutim, bez obzira na to, oni su uspjeli zaista da pokažu neverovatnu želju, neverovatno znanje, kvalitet, sve, i da se suprotstavi jednoj ovakvoj nemoguće za pobediti Barsi. U polufinalu Euroligi imamo Barsu Real, imamo Efes i čekamo da vidimo šta će se desiti između Olimpijakosa i Monaka. 2-2 je u seriji, Monako može biti još jedan taj protagonista, međutim čini mi se da biste bili protagonista morate imati jednog ozbiljnog bad guy-a protiv sebe. Kad to kažem, definitivno mislim na Barsu, kao što je Bayern imao takvog protivnika i ja razumijem da neko voli Barsu, voli te igrače, voli jak tim, ali jednostavno ne možete to nekako poštovati na nekom određenom nivou. Pokazao je Bayern da protiv njih može da se igra, ali definitivno nije lepo kada imate tako neku ekipu gdje su sve super zvezde, gdje bi svaki igrač iz Barse mogao da bude starter u bilo kojoj drugoj ekipi. Kažem, kada imate takvu situaciju, nekako postoji taj neki gorak ukus u ustima kada ih gledate. Bar sa moje strane. I sad nešto što je meni mnogo zanimljivije jeste ekipa Burse koja je uspjela da izbaci dva favorita, možda ne glavna favorita, ali dve ekipe koje su bile u vrhu što se tiče nekih očekivanja za osvajanje Eurokupa, to jeste Partizan, to jeste Cedevita Olimpija. Uspjeli su njih da izbace, sinoć su uspjeli da izbace i Andoru i to zaista velikom razlikom. 17 poena razlike su dobili, 85-60-68. Prvo, nestvarna utakmica opet od strane Burse, krenuli su jako loše, 11 poena je povela Andora, to ih uopšte nije sprečilo ni u jednom trenutku, napravili su veliku seriju da bi na kraju, znači pazite, u prvoj četvrtini 11 povela Andora, završila se prva četvrtina, vodili su, Bursa je vodila 2 poena razlike. Znači kakvi su se tu neke promjene i neki preokreti dešavali, to je nevjerovatno. Ali na kraju je to završeno je pobjedom Burse, ubedljivom pobjedom, pokazali su karakter, Alimpijević je pokazao koliku, ja ne znam, stvarno oduševio me čovjek, izbacit ću najvjerovatnije jedan snimak ovdje gdje ćete vidjeti koliko se obradovao čovjek, ono je prelepo za vidjeti, zaista. Ali izdvojio sam tu neke snimke kako je Bursa došla do te pobjede,
odnosno kako je došlo do tog preokreta u prvoj četvrtini, kako se desio prvo taj zaostatak, a onda kako su došli do samog preokreta i gde su došli do prednosti koju posle nisu lako ispuštali. Zapravo u trećoj četvrtini je već bila rešena maltene utakmica. Jeste Andora uspela malo se vrati, ali Bursa se vrlo brzo povratili. Jedini problem za Bursu možda bude povreda Andrew Andrewsa i veliki gubitak bi bio ako on ne bi igrao u finalu, jer već na 7-8 igrača koliko ih imaju u rotaciji, da izbacite jednog tako bitnog igrača, mislim da je to veliki pek. Ali ja se nadam, uvrnuće je skočno zgloboje, čini mi se, nadam se da nije toliko ozbiljna povreda, vidjet ćemo naravno, ali sam dolazak u finale je zaista za njih ogroman uspeh. Sve u svemu, ajmo da vidimo kako izgledala ta sekvenca utakmice. Za početak, ova odbrana koja nije bila na najboljem nivou, pogotovo sa Haysom koji inače važi za odličnog defanzivnog igrača i odradio je odličan posao, ali tokom druge četvrtine i do kraja utakmice, međutim u prvoj četvrtini nije bio dovoljno dobar, generalno ekipa nije dovoljno dobro delovala sa njim, igrali su, bar što se tiče Andore, igrali su sa nekom nižom postavom, on se tu nije najbolje uklapao, Dužinski i on malo sporije noge, tako da generalno nije bilo to najbolje. Uglavnom vidimo ovde pik koji de lopta ide kasnije na stranu, dobra stvar, loš pas, ali svejedno pravi se ovde prednost, vidite kako ostane sam na šutu za 3 poena. Pauli je zaista mnogo, mnogo naškodio ekipi Burse u ovoj prvoj četvrtini, kao što ste mogli vidjeti i u ovoj situaciji, znači ova trojka. Potom ide ovaj blok, onda ide jedan pas, kao da će doći do pika, međutim, zadržava protivnika ispod ovde bloka, vidi kako će se ponašati, koristi to što je napravljen taj neki put do koša i onda treba mu se sudi 3 sekunde u vazduhu, mislim ovo je zaista bilo nevjerojatno kako je pogodio preko Haysa, nije lako preko Haysa pogoditi. Potom pogledajte ovo razdvajanje odbrane, međutim dosta spore reakcije, dosta sporo dizanje na šut i ova blokada sa leđa. Ni Needham, ni Andrews, ni generalno ostatak ekipe se nije dobro ponašao na početku utakmice. Pogledajte sad ovo, opet Pauli prolazi između dvojice, razdvaja odbranu, ulazi u kontakt i nešto što često govorim mladim igračima da trebaju da radi jeste da u polaganju ne stavljaju ruku ovdje i odavde kreću. Ok, ne mogu, ne znam, sa 10 godina to da rade, ali malo stariji igrači, 14, 15, 16, već moraju 13, već moraju da krenu da dižu visoko ruke i onako da položu visoko da bi izbjegli taj neki kontakt, potencijalnu blokadu ili bilo šta. Bliže je lopta košu, mogu biti mnogo sigurniji i zaista izvući i faul uz sve to. Tako da, eto, to je Pauli uradio i došao do laganih poena. Potom vidite ovo. Pik ide na drugu stranu, video iskakanje Haysa, ovde se pravi finta i onda lagano polaganje, Needham nije uspio da ga zaustavi uopšte, nije bilo pomaganja Dužinskog, apsolutno ništa, pukla odbrana. Potom slična situacija, opet, sad ovog puta Pauli šalje na Crawforda loptu, gledajte ovo, dovoljno prostora mu je ostalo, Crawford je dovoljno dobar šuter da može ovo da uradi, uradio je, poentirao i to je to. Međutim, šta se onda dešava? 17-6, dešava se veliki preokret, odlična finta ovde Andrew Andrewsa, odlično čišćenje ovde ispod koša od strane Dužinskog i polaganje uz faul. Pogodio je to slobodno bacanje, potom ide ovde ponovo pik, to je dupli pik i lagan pas, otvoren potpuno Dužinski, nije odbrana dobro odreagovala, lagano zakucavanje, zaista prelako određeno. Pa onda ovde da vidimo kako su odigrali tu odbranu, vidite koliko uopšte nije zasmetao Dužinski ovde Needhamu, uspio je Needham dovoljno brzo da isprati Cody Miller McIntyre-a i vidite kakva sjajna odbrana, ruku u faci, nema ništa od toga. Pa onda pokušaj leđima da se igra protiv Needhama, dosta nižeg Needhama, međutim Needham, vidite ovo, iz okreta, fade away, šta radi Needham? Ne može da ga izblokira, ali će mu staviti ruku u facu da ovaj ne može da vidi koš. I to je uradio i ovo je promašio. Odlično. Pa potom ovde možemo vidjeti kao neki pokuš izolacije. Ovo igrač ovde nema šta da radi zato što je stekao osjećaj da je neko preuzeo njegovu igraču i on misli da je tu napravljen neki kako god višak odbrane, kako god to da nazovemo. I zbog toga izlazi napolje, međutim ne vidi da ovamo ostaje sam igrač u korneru. Upravo tamo ide lopta od strane Andrewsa, međutim naravno ovaj ne ide na šut s obzirom da vidi da će dobiti blokadu.
ide na Holanda, zatim Needham u korneru sam i naravno koristi ovu situaciju. Needham kad je sam na šutu za 3 poena uglavnom će pogoditi, tako da je velika opasnost odatle. Pogledamo zatim ponovo odbranu, odlična odbrana Andrewsa, odlično ovde bez skakanja na fintu, onda brzo pokretanje kontranapada. Vidite ovde kao uručenje, ide do koša Andrew Andrews i poentira vrlo, vrlo jednostavno. Pa potom ovde uručenje, opet da vidimo sjajnu odbranu Andrewsa, šut preko ruke, jako dobro čuvaju šut za 3 poena i zaista limitiraju svoje protivnike na jako nizak procenat uopšte u ovoj celoj playoff seriji, tako da možemo primetiti i ovde jedan primjer odlične odbrane na šutu za 3 poena. Potom možemo vidjeti ovde pik korišćenje udvajanja protivničke odbrane da bi se poslao pas napolje na 3 poena. Lagani poeni isto još jednom, bez neke preterano komplikovane akcije, iz pika dolaziš do tog nekog skupljanja odbrane, ide pas na stranu, lagan šut za 3 poena, otvoren, koristi se svakako. 20 prema 19, pogledajte zatim ovu odbranu Needhama, nema ni milimetra prostora za njega. I onda ono što je interesantno bilo, posljednji napad, 11,5 sekundi, na 4 sekunde do kraja, Andrews iz nekog trka staje, pogađa za 3 poena i donosi prednost koju kasnije Bursa nije ispustila. Sve do druge polovine, druge četvrtine. I onda posle su se vratili vrlo, vrlo brzo. Sve u svemu, mogli ste primetiti koliko dominantna igra Burse kada nekako sklope redove, kako je uspeo Alimpijević da shvati šta u trenutku treba njegovoj ekipi i uspeo je to da primeni na terenu. Izuzetan kvalitet ima ova ekipa Burse, izuzetan potencijal. Igrali su inače samo sa, čini mi se, 8 igrača, 2, 4, 6, 8, jeste 8 igrača. Andrews, Bitim, Needham, Dudžinski, Hayes, Holland, Turen i Omer Utkual, koji je tek ušao nešto na kraju 6 minuta kada se povredio Andrews, ali u svakom slučaju 8 igrača imaju u rotaciji. Ako ovih 8 igrača bude igralo u finalu, kogoda bude bio, da li to bila Valencija, da li to bio Virtus, potpuno je nebitno, mogu da iznenade bez obzira na kvalitet Virtusa koji je individualno gledano zaista velik. Zaista mislim da mogu da budu jako opasan protivnik i ovamo i da mogu da dođu do titule Evrokupa. Da li će se to desiti, vidjet ćemo, svakako zavisi od mnogo faktora. Sve u svemu, šta im mislite ove dve ekipe, o ekipi Burse, o ekipi Bayerna, pišite dole u sekciji za komentare. Nemojte zaboraviti, ostavite like, prijavite se na Admiral Bet YouTube kanal, lupite zvonce da vam stižu obaveštenje za nove klipove, a do narednog puta, pozdravljam vas, Pavi. Ćao!